Nakon zimske pauze, poslanici Narodne skupštine Republike Srpske vratili su se u poslaničke klupe i pored niza tačaka dnevnog reda, danas su se svi pozabavili drugim temama. Opozicija je veoma glasna bila, a optužbe na račun predsjednika Dodika i aktuelne vlasti su se samo nizale. Za Milorada Dodika kažu da je najveći licemjer jer optužuje opoziciju za izdaju, dok njegova stranka sklapa dogovore sa Bošnjacima o sastavu MUP-a Republike Srpske. On u stvari to kvalifikovao na jedan djetinjast način. Pazite, njih su oni pokušali da prevare. Ne kaže, uspjeli su i da je prevare. Ko? S koalicije domovine? Ko? Poslanik u Vijeću naroda Mujo Hadžiomerović iz SDA. I nije nazvao svoje te koji su to potpisali izdajnicima, stranim plaćenicima i promotorima probosanske politike. Da je to neko uradio iz opozicije u komisiji, čuli biste salvu, danima se ne bi gasio. U opozicionim redovima danas su podsjetili i na nedavne izjave ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača, koji je optuživao opoziciju, a koja je ukazivala da je zakon o policiji Republike Srpske loš za srpske nacionalne interese, iako je Dodik juče stopirao taj zakon. Posebno je indikativno da su istupili ministra unutrašnjih poslova da on brani nešto što bi posljednji trebao da brani, jer je to neodbranjivo. Juče su pale maske. Odavno tvrdimo da u vladajućim političkim strankama stanuje genetski politički, prevarantski, kolaboracionistički duh. Jel mi ovo možemo da dokažemo? Ja zaista ne mogu da prihvatim da je neko od Bošnjaka prevario Nedeljka Čubrilovića, prevario Nenada Stevandića, prevario ministra Lukača, pa prošle sedmice kada se ovo pitanje otvorilo, ministar Lukač je danima ubjeđivao javnost da mi ne govorimo istinu. I na kraju kada smo iznijeli argumentaciju, kada smo iznijeli dokument koji je potpisao predsjednik Narodne skupštine, gospodin Čubrilović, šta se desilo? Pa Milorad Dodik odbio da potpiše ukaz o tom zakonu. Sad se ovdje pitanje postavlja koji je odgovoran. Da li iko će izgovoriti tu riječ u ovom društvu koja se zove odgovornost? Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović odgovara jasno. Odgovornosti nema. Što mora neko da bude odgovoran? Predsjednik Republike ima diskreciono pravo da ne potpiše, dakle, i da vrati u skupštinsku proceduru. Ne zna zbog čega bi neko bio odgovoran. Ne isključuje Cvijanovićeva i mogućnost propusta u vraćenom zakonu, pa ne vidi i problem da se o njemu ponovo razgovara u parlamentu Srpske. Vjerojatno nije ni jedini zakon koji je doživio takvu neku sudbinu. Dakle, vraćen je zato što predsjednik Republike ima diskreciono pravo da to uradi, on je iskoristio svoje pravo, vratio i treba da se prilagodi, dakle, odnosno zakonsko rješenje da bi moglo da prođe testove koje treba da prođe. Očigledno je da danas nema niko odgovornosti, iako opozicija smatra da bi ministar Lukač trebao da podnese ostavku ili da njegovu ostavku traži predsjednik Srpske Milorad Dodik.